Ja ne kažem sad, pronađite ono što ste talentirani i napravite poslovni plan i napravite milestone i krenite i za 5 godina ćete biti na nekom određenju. To je apsolutno krivo. Poanta je u svakom trenutku odabrati ono što taj čas, znači od 3 stvari koje možeš taj čas poduzeti, poduzmi onu koja te najviše veseli. To je sve, ali u svakom trenutku. Ponekad je to ići spavat, ponekad je to pustiti film, ponekad je to nazvat prijateljicu, ponekad je to nešto skuhat, ponekad je to ispeći kolače, ponekad je to ići se prošetati. I sami ćete uočiti da će aktivnosti koje na neki način oplemenjuju živote drugih ljudi će početi isplivavati na površinu sa većom vjerojatnošću da će biti odabrane. Znači, definitivno kad ste jako umorni, najveća strast će biti ići spavat. Ali ćete primijetiti da polako sve više i više, sve češće i češće u svom sadašnjem trenutku birate ono što će na neki način u nekom trenutku biti na korist drugima.